a specijalizovani tim civilne zaštite Srpske učestvuje na međunarodnoj vježbi u Varaždinu. Cilj je testiranje sposobnosti civilne zaštite u zaustavljanju poplava. Što spremnije odgovoriti na situaciju u kakvoj se region našao u vrijeme poplava 2014. Među više od 500 učesnika su i timovi Srpske. Konkretno ova vježba u Varaždinu u Republici Hrvatskoj je test multinacionalnih modula civilne zaštite zemalja regiona iz oblasti ispumpavanja vode. Civilna zaštita Srpske ima opremu po evropskim standardima. Kapaciteti ispumpavanja u slučaju poplava su čak 21.000 litara vode u minuti. Ovo će biti sutra tim vlade Republike Srpske koji će zajedno nastupati u spasavanju širom Evrope zajedno sa ovim timovima iz Srbije i Crne Gore. Znači, oni čine jedan modul. Mi smo dobili opremljene vrijednosti negdje oko 350.000 ovih eura. Kažu da u vrijeme elementarnih nepogoda, kakve su prije 3 godine pogodile region, prepreka među zemljama bivše Jugoslavije nema. Jer u ovom području stvarno onoga se ne gleda koju zastavu ima, nego tu stvarno osjetite jednu solidarnost. Osim zemalja regiona, na međunarodnoj vježbi učestvuju i stručnjaci iz Njemačke, Italije, Irske, Švedske i Norveške.